Novi red vožnje autobusa javnog gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad važiće od 1. septembra i podrazumeva veći broj polazaka u skladu sa potrebama putnika u narednom periodu. Pored vremenskih korekcija, izmenjena je i trasa linije broj 2 na Novom naselju s obzirom na novoizgrađeni bulevar Bate Brkića od bulevara Jovana Dučića do Futoškog puta. Iz ovog preduzeća poručuju da je javni saobraćaj prilagođen novonastaloj urbanističkoj celini preusmeravanjem trase kretanja autobusa na liniji broj 2 centar Novo naselje kroz novoizgrađenu saobraćajnicu na kojoj se nalaze 4 autobuska stajališta kako bi povećali pristupačnost korišćenja javnog prevoza sugrađanima u ovom delu grada. Izmenjena trasa linije broj 2 centar Novo naselje u smeru A je Uspenska, Jevrejska, Futoška, Futoški put, bulevar Slobodana Jovanovića, Bate Brkića, Futoški put, bulevar Kneza Miloša, bulevar Jovana Dučića, okretnica Novo naselje, a za smer B važi bulevar Jovana Dučića, okretnica Novo naselje, bulevar Kneza Miloša, Futoški put, Bate Brkića, bulevar Jovana Dučića, bulevar Slobodana Jovanovića, Futoški put, Futoška, Jevrejska, Uspenska. Novina je i to da dvojka neće koristiti dosadašnje autobusko stajalište bulevar Jovana Dučića, Braće Dronjak, u smeru ka Novom naselju.